ali i sve češći natpisi u novinama da je ponovo u ljubavi sa Ivanom Bosničićem. Reč je o Jeleni Tomašević, koja je nedavno otvorila dušu portalu magazina Story. Teniser Novak Đoković gost u spotu francuskog muzičara Martina Solveiga. Miranda Kerr snimila novi spot za Victoria's Secret. Fudbaler Mateja Kežman uživao na petonedeljnom odmoru. Milena Vučić snima novi single. Početak njegove karijere odigrao se 1992. godine, kada se pojavio na audiciji koju je organizovao čuveni italijanski pevač Cuchero u potrazi za tenorom koji bi načinio demo snimak za duet Miserere sa Lucianom Pavarottijem. Pogađate, reč je o Andreji Bočeliju, koji je nedavno održao zanimljiv koncert na Svetom Stefanu. Po dužoj listi propratnih delatnosti, pored pevanja i glume, može dodati i odlično plivanje u modnim vodama. U tome joj svesrdno pomaže majka Tina, sa kojom je otvorila modnu kuću House of Darien. Stekla je zahvaljujući ulozi nimfomanke Samantha Jones u kultnoj ženskoj televizijskoj seriji Seksi grad. Glumica Kim Cattrall je nedavno postala počasni profesor na univerzitetu u rodnom Liverpoolu. Dragi moji, ovde stavljamo tačku na još jedno druženje sa zvezdama show biznisa. Novi presek stanja